Poštovani gledalaci, dobar dan, pratite Dnevnik u 14 sati. Država će do sledećeg petka predložiti rešenje za zadužene u švajcarskim francima, izjavio je predsednik Aleksandar Vučić i zamolio građane koji protestuju ispred Kasacionog suda da do tada obustave proteste. Poručio je da je država spremna da pomogne i da će umeđu vremenu razgovarati sa bankama i ponuditi rešenje koje podrazumeva da banke preuzmu deo dugova na sebe, a deo će država. Demonstranti su pozdravili inicijativu predsednika i tražili da i oni učestvuju u definisanju rešenja. Zvanični podaci banaka pokazuju da kredite u švajcarcima trenutno otplaćuje 16.814 građana. Za te ljude kojima je izvršena prinudna naplata, jedino rešenje je sud. I taj sud mora posle toga preko banaka da se naplaćuje. I to preko banaka, ako se ne varam, to može da izađe između 85 i 95 miliona evra. Dakle, to je ono što banke će svakako da odbijaju na različite načine. I nemojte da imate nikakvih sumnji da postoji Bog, Otac koji će da natera banke da vam sutradan to vrate. Neće to tako lako da ide i neće to jednostavno da ide. I banke će da se bore protiv toga na sve moguće načine, bez obzira koliko je to nefer. Bez obzira koliko je to nefer. Bez obzira što su to, ako hoćete, mi možemo da kažemo i delimično zelenaške ili zelenaške kamate, protiv naroda i narodnih interesa, oni će da kažu jeste to vi potpisali ili niste. Vi kažete jesam potpisala, to je vaša obaveza da to platite. Evropski komesar za pregovore o proširenju i susedsku politiku Johannes Hahn dolazi u dvodnevnu posetu Srbiji, gde će se večeras sastati sa predsednikom Aleksandrom Vučićem. Prethodno je planirano da Vučić prisustuje svečanoj ceremoniji proglašenja Johannesa Hahna za novog ambasadora sportskih igara mladih, najveće manifestacije za decu i omladinu na ovim prostorima, čiji je osnovni cilj promocije zdravog načina života i prijateljstva. Hahn će sutra zajedno sa predsednikom i premijerkom Srbije otvoriti obnovljenu Golubačku tvrđavu. Postavljanjem poslaničkih pitanja nastavljena je sednica Skupštine Srbije, na čijem su u dnevnom redu zakoni iz oblasti zdravstva. Poslanici nastavljaju načelnu raspravu o predlogu zakona o zdravstvenom osiguranju i predlogu zakona o zdravstvenoj zaštiti. A predsjednica Skupštine Srbije, Maja Gojković, je tokom sastanka zahvalila predsjedniku parlamenta Gruzije na poštovanju međunarodnog prava i teritorijalnog integriteta Srbije. Gojković je rekla da će Gruzija otvoriti počasni konzulat u Srbiji, da je posetom visokog predstavnika te zemlje najavljeno obostrano otvaranje ambasada u glavnim gradovima Srbije i Gruzije. Potpisan je i sporazum o partnerstvu. Posta Ekspres ne funkcioniše zbog štrajka zaposlenih u regionalnom poštanskom centru u Beogradu, rekao je Tanjugu predsednik samostalnog sindikata poštanskih radnika Zoran Pavlović. Prema njegovim rečima, isporuka pošiljka ne funkcioniše dok se platni promet odvija normalno. Zaposleni u poštama u Beogradu, u Vojvodini i ponegde na zapadu Srbije obustavljaju rad na sat ili dva, solidarišući se na taj način sa zaposlenima u poštanskom centru, naveo je Pavlović. A kada je reč o najavljenom štrajku taksista, ugovorna privredna taksi komora Srbije saopštava da će na sledećem sastanku razmatrati u kojoj meri se sprovodi zakon o prevozu putnika u drumskom saobraćaju kako bi odlučili o narednim koracima. U međuvremenu, kako navodi Boško Vukojević, štraj zakazan za 3. april se otkazuje, a taksi komora izražava podršku protestima taksi preduzetnika u Kragujevcu. Pucnjava na Novom Beogradu. Ranjen je 32-godišnji IS u Gandijevoj ulici. On je oko 4.50 časova dovezen u urgentni centar sa prostrelnom ranom noge. Nije utvrđeno kada i kako je došlo do pucnjave, a IS odbija saradnju sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Policija intenzivno radi na rasvetljavanju slučaja. Usled pucanja vodovodne cevi na Banovom brdu, voda je nanela veliku količinu mulja na kolovoz, a zbog klizave ulice jedan vozač izgubio je kontrolu nad automobilom i udario u banderu javne rasvete. Vozač je lakše povređen. Zbog pucanja vodovodne cevi, Paštrovićeva ulica na Banovom brdu je zatvorena za saobraćaj, a linije gradskog prevoza u tom delu grada saobraćaju izmenjeno. Predlozi 4 zakona iz oblasti zdravstva su pred poslanicima. Zakon o zdravstvenom osiguranju i zdravstvenoj zaštiti prednjači po važnosti. Ukoliko budu usvojeni, to će uticati i na građane i na lekare, a promenit će gotovo celokupan sistem zdravstvenog osiguranja.
Predviđeno je da se novim zakonom uređuju pitanja koje se tiču dužine bolovanja, kao i da lekari specijalisti mogu da upute pacijenta na bolničko lečenje, a ne samo izabrani lekar. Izabrani lekar utvrđuje privremenu sprečenost za rad do 60 dana umjesto do 30 kako je sada u važećem zakonu. Međutim, i dalje će prvih 30 dana plaćati poslodavac, a od 31. dana bolovanje će isplaćivati Republički fond za zdravstveno osiguranje. Građani bez zdravstvene knjižice mogu da dobiju i palijativno zbrinjavanje. Palijativno zbrinjavanje, odnosno zbrinjavanje umirućih pacijenata, bez obzira na vrstu i tip bolesti, pašće u cjelini na teret osiguranja. Ta nega podrazumevaće otklanjanje psihološke i fizičke patnje, odnosno bola zdravstvenog osiguranika. Korisnici zdravstvenog osiguranja koji se ne odazovu ili ne dostave opravdanje za izostanak, a do sljedećeg ciklusa pozivanja na screening obole, snosit će troškove lečenja i to u iznosu do 35% pune cene lečenja. Oni koji se tri puta ne odazovu na preventivne preglede, a za to nemaju opravdanje, moraju da plate 35% cene lečenja ako se razbole od bolesti za koju je bio predviđen screening. Neki, međutim, smatraju da je cilj ove mere zapravo kažnjavanje, ali, kako kažu predlagači zakona, namera je da se podigne svest o preventivnim pregledima. Trenutno se u Srbiji rade tri screeninga na rak grlića materice, rak debelog creva i rak dojke. Roditelji bolesne dece do sada su tokom bolovanja primali 65% plate, a sada će nadoknada iznositi 100%. Položaj roditelja čiji mališani boluju od malignih, metaboličkih ili hroničnih oboljenja imaju pravo na bolovanje s primanjem cele zarade tokom lečenja deteta. Nacionalno udruženje roditelja dece obolelo od raka NURDZ je u stvari pokrenuo inicijativu za promjenu zakona o zdravstvenom osiguranju, odnosno još 2011. godine smo podneli tu inicijativu nadležnim organima. Ta inicijativa, evo, dobrih 8 godina je negdje aktuelna i mi zaista nismo ni jednom trenutku posustali, jer nam je jasno koliko je važno da dete, odnosno to je njegovo osnovno pravo, da dete u sebi ima roditelja tokom celog lečenja, a onaj deo koji se tiče nadoknade zarade je više nego jasan, jer nam je poznato koliko se troškovi života uvećavaju tokom lečenja. Samo lečenje nosi sa sobom dodatne troškove koji su neminovni, a ovih 65% zaista nije ni za običan život dovoljno, a kamoli za ove pojačane potrebe koje se javljaju tokom lečenja. Ipak, pravo da odsustvuje s posla do 18. rođendana bolesnog deteta roditelj će morati da obnavlja na svakih 6 mjeseci. To jeste otežavajuća okolnost, zaista. Jer to opet podrazumeva da roditelj mora na 6 mjeseci da vadi sve ove potvrde, da se vraća, znači da potencijalno dostavi dete na lečenju u centru lečenja, da se on vraća da bi podnosio komisiji papire za narednih 6 mjeseci. To zaista nije ono što smo mi predlagali i to će komplikovati stvar roditeljima. Još neke od novina su hospitalizacija bez uputa, mogućnost doplate za bolje uslove lečenja, besplatan transport za udaljene bolesnike. Nastavljamo sa vestima iz sveta. Britanski poslanici sinoć su glasali 8 različitih opcija za Brexit, ali ni jedna nije dobila dovoljnu podršku u parlamentu, koji pokušava da nađe alternativu za sporazum koji je premijerka Theresa May dogovorila sa Evropskom unijom, a koju su poslanici već dva puta odbacili. Najveću podršku poslanika dobio je plan za ostanak u carinskoj uniji i posle Brexita. Evropski parlament odobrio je novi zakon kojim se zabranjuju plastični predmeti za jednokratnu upotrebu, kao što su tanjiri, pribor za jelo ili slamčice za piće. Savet ministara Evropske unije treba sada i formalno da usvoji zakon, a nakon toga države članice Evropske unije imaće 2 godine da taj zakon uvrste u svoje zakonodavstvo. Vraćamo se domaćim temama. U budžetu za 2019. godinu izdvojeno je 500 miliona dinara za Fond za nauku, izjavila je premijerka Srbije Ana Brnabić i najavila da će u junu biti raspisan prvi konkurs za naučne projekte. U Kragujevcu mladim naučnicima uručeni su ključevi 84 stana koje je finansirala vlada Srbije, od kojih je 3 ključa svečano uručila premijerka Ana Brnabić. Dodeljeno je 8 trosobnih, 17 jednoiposobnih i 59 jednosobnih stanova. Ove godine usvojen je zakon o Fondu za nauku, a iz budžeta je izvojeno 500 miliona dinara za nauku i naučne projekte, rekla je premijerka Srbije. Već u 2020. godini mi planiramo 10 puta povećan budžet za Fond za nauku, dakle sa 500 miliona na 5 milijardi
dinara samo za naučno-istraživačke projekte sa ciljem da vama damo mogućnost da radite onako kako bi radili u bilo kojoj naprednoj zemlji Evropske unije ili Sjedinjenih Američkih Država ili bilo gde drugde u svetu. Da vam damo uz ove stanove koje gradimo i koje će vam dati jednu osnovnu sigurnost vama i vašim porodicama. Vanredni profesor na Agronomskom fakultetu u Čačku rekao je da mu je izuzetna čast i zadovoljstvo što je jedan od dobitnika stanova za mlade naučne radnike. Kako meni i moj porodici, obzirom da je supruga takođe profesor na Univerzitetu u Kragujevcu, obezbedio sam stambeni prostor sebi, tako da će mi ovo doprineti kako boljoj volji i želji za nastavnim, tako i za naučnim radom. Nastavit ćemo ovaj projekat jer je to važna komponenta u tome da vam dajemo signal da nam trebate, da vas cenimo i da želimo da ostanete u Srbiji, rekla je Brnabić. Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović otvorila je juče konferenciju Transport i logistika jugoistočne Evrope i Dunavskog regiona TIL 2019, na kojoj su učestvovale i kompanije koje će zajedno sa Srbijom realizovati novi investicioni ciklus u infrastrukturi vredan više od 5,5 milijardi evra. Već za godinu dana očekuje se da u oblasti transportne logistike bude napravljen značajan iskorak, rekla je Mihajlović. Za nas je veoma značajno da pokažemo prvo šta smo uradili, šta radimo u oblasti infrastrukture i logistike. Još nam je značajnije što iz godine u godinu zaista imamo sve veći broj učesnika na ovakvoj konferenciji, što govori isto tako da i Srbija zauzima sve značajnije mesto ako govorimo u oblasti transportne infrastrukture i logistike. Drugom, Srbija počinje novi investicioni ciklus u infrastrukturi vredan preko 5,5 milijardi evra. Za nas je to od ogromnog značaja. Danas su ovde naravno i kompanije koje su učestvuju ili one koje su potencijalno zainteresovane da budu na našoj teritoriji. Srbija ima svoj položaj koji je vrlo važan, značajan, strateški značajan i mi hoćemo u svakom smislu to najbolje što je moguće da iskoristimo. Danas smo šesta godina na šestoj biznis konferenciji transport i logistika jugoistočne Evrope i Dunavskog regiona, gde će biti prisutno preko 400 značajnih aktera u toku dana, transporta i logistike iz celog regiona jugoistočne Evrope. Međutim, raduje me zato što i ovog puta imamo, proširili smo na transportnu infrastrukturu, imamo veoma značajne kompanije, kao recimo Azvirt iz Azerbejdžana, jedan od vodećih brodara na svetu, kineski Kosko, koji je i generalni pokrovitelj skupa, ruske železnice, slovenske železnice, tu su prisutne bukvalno sve železnice regiona jugoistočne Evrope, a i šire. Ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević obišao je objekat muzeja 25. maj koji se nalazi u kompleksu muzeja Jugoslavije u kojem je 18. marta započela druga faza rekonstrukcije. Prvi veliki radovi u objektu počeli su 2017. godine obnovom termotehničkih i elektroinstalacije u vrednosti od 68 miliona dinara koje za tu namenu opredelilo Ministarstvo kulture i informisanja. Muzej Jugoslavije će za godinu ili godinu i po dana zasijeti u svom kapacitetu što će stvoriti preduslove da se zbirka obogati i da se ideje jugoslovenstva i tog političkog koncepta što bolje predstave posetiocima, kazao je Vukosavljević za Telemaster. 18. marta otpočela je druga faza radova u objektu 25. maj, kako bi objekat bio doveden u funkcionalno stanje tokom 2019. godine. Za predviđene radove u drugoj fazi Ministarstvo kulture i informisanja izdvojilo je 92 miliona dinara. Tako da, u narednoj fazi, koju ćemo takođe najaviti u dogledno vreme sa konkretnim rokovima, predviđeno uređenje fasade i ovog centralnog platoa u saradnji sa Skupštinom grada Beograda. Prema tome, čitav muzej Jugoslavije će u narednom periodu, posle ove faze koje sada prisustvujemo kao svečano najava druge faze rekonstrukcije, pretpostavljam za jedno godinu dana, godinu i po dana, zaista je zasijati u celom svom obimu i kapacitetu. Mi se dosta optimizma gledamo na ovaj proces. Ministarstvo kulture u 2017. godini odvojilo 68 miliona dinara za rekonstrukciju, odnosno za adaptaciju i tehničke stvari koje su bile predviđene projektom. U ovoj godini je za to predviđeno 92 miliona. Verujemo da će svi radovi i sve investicije koje su sada u toku, a i koje sam najavio, kada reči o fasadi i o platovu, zaista stvoriti i kulturološke i turističke potencijale dodatne i za ovu ustanovu kulture, i za grad Beograda, i za
Republiku Srbiju. Nada Knežević, direktorka Muzeja Jugoslavije, najavila je otvaranje objekta 25. maj u septembru ove godine. Kada su se stekli uslovi za drugu fazu, to je bilo ove godine, radovi su, dobili smo zvaničnu dozvolu izvođači mi 18. marta i sprovode se trenutno svi ovi radovi koje sam nabrojala, se zovu radovi na tekućem održavanju, od toga sanacija teretnog lifta i protivpožarni sistem, to je uvoženje energena, podleže rekonstrukciji, a ove ostali radovi se tumače kao održavanje na objektu i planirano je da radove završi tokom leta. Specijalna ponuda autokredita Direktne banke. Podnesite zahtev za autokredit direktno u hali 4 do 31. marta. U Srbiji jutro vedro i hladno u većini predela sa slabim mrazima u dolinama i kotlinama i sa maglom. Tokom dana sunčano i malo toplije. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Minimalna jutarnja temperatura od minus 4 do 2 stepena, maksimalna dnevna od 12 do 16 stepeni. U Beogradu jutro vedro i hladno, a u širem području grada sa slabim mrazim. Tokom dana sunčano i malo toplije. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura 0 stepeni, na širem području grada minus 2 stepena, maksimalna dnevna 15 stepeni. Do kraja sedmice sunčano i toplije. U toku jutra ponegde će biti uslova za mraz, naročito u petak kada se slab mraz očekuje u većini predela, dok se u dolinama i kotlinama u jutarnjim časovima očekuje i magla. Maksimalna temperatura u petak od 13 do 17 stepeni, u subotu od 15 do 19 stepeni, a u nedelju do 20 stepeni. U ponedeljak povećanje oblačnosti, a krajem dana i tokom noći bit će uslova za kišu, dok će severozapadni vetar biti u pojačanju. Biometeorološka situacija pogodovaće većini hroničnih bolesnika. Izvesne tegobe mogu osetiti osobe sa srčanim oboljenjima i labilnim nervnim sistemom. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja i promenljivo raspoloženje. Specijalna ponuda autokredita Direktne banke. Podnesite zahtev za autokredit direktno u hali 4 do 31. marta. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz Happy Televiziju. Prijetan dan.